muslimane, nisi od njih. Ti si kafir. Ko ne osvane i ne zanoći savjetujući u ime Allaha, njegovog poslanika, njegove knjige i savjetujući njegova vladara i sve muslimane, nije od njih. Moraju se svi savjetovati u ime Allaha, Allaha radi, po sunetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. To je ta hikma, to je taj mudrost. Da radiš to što ti je naređeno, da se kloniš toga što ti je zabranjeno. To ti je bogobojaznost. Da radiš što ti je naređeno, da se kloniš onoga što ti je zabranjeno. To ti je iskreni ibadet. Učini ono što ti je naređeno, a ostavi ono što ti je zabranjeno. To ti je to, o tome se radi. Ovdje se spominje da ni od muslimana ako ne savjetuje vladara i njegova i ostale muslimane i sve muslimane, ni od njih. Ovi kažu ne, to tamo ulema. Samo ulema ima pravo da tekfiri, da proglašava ko je musliman, ko nije. Samo ulema ima pravo da proglašava džihad. Ali oni govore to u ime taguta, tagutska ulema. Mi ne govorimo o ulemi iskreno, oni koji su nas pretekli u vjeri. Ali oni koji su satanisti, obožavajući taguta. Kako znati šta je tagutska ulema? Dovoljno ti jednu stvar. Znaš ko je tagut, vidiš ga da ne sudi prema Allahovom zakonu, dovoljno ti je da je tagut. To je kolovođa kufra, kao što se spominje tamo u knjigama, kao što su oni poredani glavešne taguta. Takav ti je tagut kafir, onaj koji ne sudi prema onome što Allah subhanahu wa ta'ala objavio. Po definiciji Ibn Kajima. Onda Muhammed ibn Abdul Wahab uzo isto to od njega. I malo izmijenio, malo dodao. I kod njega je onaj kolovođa kufra tagut, onaj koji ne sudi prema onome što Allah subhanahu wa ta'ala objavio. I kad znaš da je to tagut, kad si našao taguta, dovoljno ti je samo to, danas ti je to dovoljno. Svi taguti su od tog griješi. Potom je znaš, ne sudi prema onome što je Allah subhanahu wa ta'ala objavio. Dovoljno ti je to. I onda vidiš nekog alima da ide uz njega, znaš da je to tagutski alim. Jede, sjedi, pije s njim, grli se, ljubi se, pleše s njim. Ovaj ga postavio na položaj, dao mu da bude muftija, da bude njegov ministar, da sjedi u njegovom parlamentu, napravio mu kuću tamo, da davanje fetve, proglasio ga velikom ulemom. I šta ćeš ti tu? To ti je tagutski alim. I tagutska ulema ne govori istinu, ne dava savjet, laže podvalje. Oni savjetuju taguta kako da muči dubija muslimane. I tako dalje. Kako da odvodi tagut ljude u zabludu. To ti je to. O tome se radi. To ti je bilo prije, to će ti biti danas i vazit će ti tako biti. To ti je ta tagutska ulema. Sve ti je to. I još, hadise, da spomenem neke, da posjetim ljude, hadis Ebu Sejda al-Hudri radijallahu anhu, gdje se prenosi da je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, najdraži i najbliži čovjek Allahu na sudnjem danu jeste pravedan vladar, a najmrži čovjek Allahu na sudnjem danu i onaj koji će biti najudaljeniji od njega jeste nepravedan vladar. Već smo ovim hadisima prije govorili, samo da ga spomenem sad, bilježi ga imam Tirmizi, i to bi dovoljno bilo čovjeku da zna, kad pročita, da shvati ono što kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Dovoljno bi mu bio dokaz jedan hadis ili jedan ajet. Najdraži i najbliži čovjek Allahu na sudnjem danu jeste pravedan vladar. A najmrži čovjek Allahu na sudnjem danu i onaj koji će biti najudaljeniji od njega, to jest od Allaha subhanahu wa ta'ala, jeste nepravedan vladar. Hadis bilježi imam Tirmizi. Imam Tirmizi bilježi ovaj hadis. Znači o najdražem i o najmržem čovjeku Allahu subhanahu wa ta'ala, znači je vladar. Pa najbliži je, najdraži je, ako je onaj pravedan, a najgori ako onaj nepravedan, je li najdalje. A šta reći ako je taj vladar tagut, ako je kafir? Nije samo nepravedan, nego je nepravedni kafir. I šta reći onda od učenjaka, od toga učenjaka koji nije samo znači nepravedan učenjak što je uz nepravednog vladara, nego je tagutski učenjak zato što je uz taguta. Onda je kafir. To je dovoljno ljudima koji imaju pameti da shvate, ako hoće da prihvati istinu. Ne treba ti dolaziti 100 šejhova, ne treba ti fetva drugog kontinenta, da ti kaže to što je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem istina. Ako to ne znaš, nije za tebe, od tebe se pero diglo. Ako ne znaš da Muhammed sallallahu alejhi ve sellem govori istinu, ako sumnjaš u to, ne trebaš ni klanjati, posto od tebe se pero diglo, ti si lud kafir. Također se prenosi od Abdullah ibn Mes'uda radijallahu anhu, da je rekao,
Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže: najtežu kaznu od džehennemlija na sudnjem danu imaće onaj koji je ubio nekog poslanika i onaj koga je ubio neki poslanik i nepravedan vladar. Subhanallah. Nepravedan vladar izmiješan ovdje s najvećim kafirima. To su najveći kafiri, najveći šejtani od ljudi. Onaj koji je ubio jednog od Allahovih poslanika i onaj koga je ubio Allahov poslanik. Jedan od Allahovih poslanika. I s njima nepravedan vladar. Hadis bilježi imam Taberani, a prenosi ga i imam Bezar. I to u njega je rivajet i vladar koji je na stramputici. Vladar na stramputici ili nepravedan vladar. Znači onaj imam Džair. A šta reći danas vladari svi taguti? I šta reći onda o tagovskoj ulemi koji su s njima? Oni su znači u društvu onih koji su ubili jednoga od Allahovih poslanika i u društvu do njih koje je ubio jedan od Allahovih poslanika, taj nepravedan vladar. A šta reći o vladaru koji je tagut? Šta reći nije njegova nepravda, znači mala nepravda, nego velika nepravda, znači kufr, širk. Potom je nepravedan. A spominje se, jeli, to kod imama Taberanija, a kod imama Bezara spominje se vladar koji je na stramputici. Pa ako je vladar koji je nepravedan i vladar na stramputici, sa najgorim stvorenjima na sudnjem danu, šta reći onda o vladaru koji je tagut, koji je kafir? A možda se i ovo odnosi nepravedan vladar, ili kad je s ovim najvećim kafirima, onda mora, znači nepravedan, da mu je nepravda ovdje kufr, širk. Da mu je nepravda po tome što ne sudi prema Allahovom zakonu. Ko je pravedan vladar? Onaj koji sudi prema onome što je Allah subhanahu wa ta'ala objavio. Ko je nepravedan vladar? Onaj koji ne sudi prema onome što je Allah subhanahu wa ta'ala objavio. Koja mu je nepravda? Velika nepravda, kufr, širk, izvodi ga iz vjere. Šta će drugo biti? Prema tome, kad se ovako spominje u hadisima Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, zar mislite treba neki debeli šejh doći da ti kaže ovako onako? Zar je moguće da ti spomene nešto što se suprotstavlja hadisu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da nešto to postoji tako, objavi, da postoji kontradikcija, objavi, ti mu se pokoriš, kažeš pa eto ako nije šejh rekao mogu ja. Pa ne vjeruju muslimani u te krilatice gdje svi Turci tu imali muja. Nek idu svi Turci u džehennem, muslima neće ići tamo. Pa zvao se mujo ili ne zvao se mujo. To bi ovdje trebalo biti jasno. Također se spominje u hadisu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem koji zabilježi Ebu Davud, imam Ebu Davud zabilježio hadis od Ebu Hurajre radijallahu anhu, da kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: ko nastoji da bude sudija među muslimanima, pa to i postane, ako njegova pravda nadvlada njegovu nepravdu, nagrada će mu biti džennet. A ako njegova nepravda nadvlada pravdu, dobit će džehennem. Ide u džehennem nepravedni sudija. Po ovome hadisu. A šta reći za onoga koji je tagutski sudija? Šta reći za onoga sudija koga ga je tagut postavio da sudi? On je tagutski ali, tagutski ga sistem postavio, tagut ga postavio da sudi. Onda kažu nije to kafir. Kako nije kafir, kafir ga postavio da sudi po kafirskom zakonu. Te neće ga zar tagut postavio da sudi po onome što je Allah subhanahu wa ta'ala objavio. To je nemoguće. Da on sam neće da sudi po onome što je Allah subhanahu wa ta'ala objavio, a da naređuje drugim ljudima da sude po onome što je Allah subhanahu wa ta'ala objavio. Pa ako je ta alim iskren, ako će sud, on neće nikad stati u službu tagutsku, da ne postane kafir. Znači potom je već kafir. Samo ulaženje u tagutsku službu, da budeš tagutski službenik, da budeš obožavatelj taguta, ti si kafir. Plus svamo što mora da sudi, da radi po tagutskom zakonu. Jer ne može isto reći, nemoguće da kaže isto na tome mjestu. I da kaže isto opet je kafir. Opet je kafir što je u tagutskoj službi. I da kaže istinu, koja će mu istina biti. Da se taj tagut treba ubiti, da ga treba smijeniti. Da mu treba uzeti vlast. I on će ga čuvati, i on će ga respektovati tu. Ubit će ga odmah. A to se nikad ne može desiti. Znači tako se spominje u hadisu što je zabilježio imam Ebu Davud. Po pitanju suda. Pa ako vidiš da sudi neki učenjak tamo, a znaš da tagut vlada tom zemljom, protekviri ga, znaš da je kafir. Tagutski sudija. Postavio ga tagut da sudi. Te neće sud po Allahovom zakonu, a tagut ga postavio. Isto tako se prenosi u hadisu od Ebu Hurajre radijallahu ta'ala anhu koji je zabilježio imam Ibn Huzeima i imam Ibn Hibban, da je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: pokazani su mi prva trojica koji će ući u džehennem. To su vladar tiranin, bogataš koji ne daje Allahu pravo i ohol siromaha. Subhanallah. Džehennemlije idu u džehennem trojica ljudi po hadisu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i prvi od njih kaže vladar tiranin. Šta reći onda od onoga učenjaka koji ide iz ovoga vladara tiranina?
jede, pije s njim, grli se, ljubi se, sjedi s njim, pomaže ga, dava fetu njegovo ime, raspravlja se u njegovo ime i tekfiri njegove neprijatelje, njega pomaže, njegovu vojsku i policiju naziva islamskom, šerijatskom, dava im dozvolu da